Gospodine Izetbegoviću, vi ste narodu u Bosni i Hercegovini poručili da neće rata biti. Da, naime, to je bilo u februaru. Potvrđujem tu izjavu, dao sam tu izjavu novinarki Jeleni Lovrić, ja mislim da se zove zagrebačkoj novinarci. Bilo je to, čini mi se, u februaru mjesecu 1992. godine, neposredno pred referendum, možda neki 10 dana. Moj zadatak je bio, ako je bilo moguće, da spriječi rat. Ali ipak, ja se ispričavam što vas prekidam. To je broj 1 bio zadatak. Broj 2, da se odloži rat. Broj 3, da se pripremi za rat, ako je moguće. U situaciji u kojoj smo mi pregovarali o miru, bilo bi najgluplje što bi jedan političar mogao da učini u takvoj zavraloj situaciji u Bosni i Hercegovini, kakva je bila u februaru 1992. godine, je to da ja narodu kaže da bit će rata. Ja nisam istovremeno mogao raditi za mir i poručivati da će biti rat. Mene srce ovih dana ne služe najbolje, pa je mora to se očiti na mom glasu, ja se brzo zadišem. Dakle, ja sam rekao da rata neće. Međutim, koristi se to da se kaže nije se Bosna pripremila za rat. Recimo da sam rekao da bit će rata, da li bi to značilo da bi se narod u martu mjesecu pripremio, naoružao? Ja sam tamo gdje je trebalo govoriti da će biti rata, da bi moglo biti rata, ja sam tamo govorio ljudima i mi smo se pripremali. Konačno, to je pokazala i odbrana. Ne bi mi mogli odbraniti Bosnu i Hercegovinu da nije bilo pripreme nisu izvršene. Jer, da vas podsjetim, 2. maja su građani Sarajeva odbranili Sarajevo. Kako? Nisu bili goloruki. Dakle, mi smo ipak izvršili pripreme. Danas se smatra, bilo bi drugačije da Izetbegović onda rekao u februaru da bit će rata. Ne naoružava se narod, naoružava se na organizovani dio tog naroda. Mi smo 7. februara imali veliki sastanak Patriotske ligije u Mehurićima, na kojima smo bilansirali pripreme za eventualnu odbranu. Konačno, odbrana na Kula gradu, Zvorniku, odbrana Goražda, odbrana velikih gradova širom Bosne pokazuje da su pripreme bile izvršene, jer po planu RAM, Miloševićevom planu RAM, granica je trebala da bude tamo Karlobag, Karlovac, Virovitica. Dakle, kompletna Bosna i Hercegovina. Moram vas nešto upitati, ispričavam se što vas prekidam. Kazali ste da koje februara 1992. ste poručili to narodu, građanima Bosne i Hercegovine. Ipak ne trebamo zaboraviti da je već u septembru 1991. da su rezervisti ušli u selo Ravno. Da, naravno. Dakle, kaže, ako se političar ne bave politikom, da se narodi bave ratom. Moje, kao odgovornog čovjeka, nije bilo da izađem pred narodom i da im kažem u februaru da će biti rata. Ja to nisam kao odgovoran čovjek mogao učiniti. Ja sam radio na sprečavanju rata i ja se toga ne stidim, ne odričem se toga. Ja sam radio na odlaganju rata, jer je do rata moglo doći već u ljeto 1991. godine. Objektivno je moglo doći do rata tada kad je bio objasnjen u Hrvatskoj. Mi smo uspjeli taj rat odlagati sve do aprila 1992. godine. Jednim diplomatskim putem, nudeći pregovore, pregovarajući konstantno i tako dalje.